Dobro večer. Pratite dnevnik Gradske radiotelevizije. Na početku vijesti dana. Međuvladina konferencija u Briselu, prva nakon 2021. snažan politički signal posvećenosti EU u Crnoj Gori, poručio komesar za proširenje Oliver Varhelji. Građani najviše vjeruju vjerskim zajednicama, policiji i obrazovnom sistemu, najmanje medijima i partijama, pokazalo istraživanje CGO-a. Preko 15.000 podstanara u siromaštvu, porodice ne mogu da plate visoke kirije, kazao za gradsku predsjednik udruženja podstanara Dragan Živković. Najavljuje proteste ako izostane pomoć države. U planu osnivanje senata glavnog grada, racionalizacija radnih mjesta, izgradnja gradskih stanova i bolnice, kaže predsjednica Skupštine Jelena Borovinić-Bojović za gradsku. Međuvladina konferencija oslikava zajedničke ambicije da Crna Gora u što kraćem roku dođe do zatvaranja svih poglavlja. To je poručio evropski komesar za proširenje Oliver Varhelji nakon konferencije i dodao da Evropska unija ne može raditi domaći zadatak umjesto Crne Gore, ali da svakako nude pomoć i saradnju. Potrebno je raditi na uvećanju demokratskih kapaciteta, kazala je ministarka vanjskih poslova Belgije Hadja Labib i dodala da je proces priprema koji prethodi proširenju od ključnog značaja. Nova crnogorska vlada je odlučnija nego ikad da preduzme neophodne reforme kako bi napredovala. Nalazimo se u veoma složenoj geopolitičkoj situaciji obilježenu ruskom vojnom agresijom prema Ukrajini i krizom na Bliskom istoku. Proširenje Unije je strateško pitanje za mir, sigurnost i prosperitet svih nas. To je proces zasnovan na kriterijumima, a postoji i volja i spremnost Crne Gore. Varhelji je kazao da proširenje Evropske unije nije samo filozofski projekat i dodao da je potrebno ubrzanje u fundamentalnim područjima, te da se prioritet mora staviti na poglavlja 23 i 24. Ukoliko postoji napredak od strane zemalja kandidatkinja, postoji napredak od strane Evropske unije. Da se omogući prilika novoj vladi da objasni zemljama članicama kako planira da obrza svoju putanju. Ovo je jedna konstrukcija koja Crnu Goru vodi dalje u procesu. Ono što smo čuli danas je više nego zajednička to-do lista kako bi se ubrzanje desilo. Spajić je kazao da je Crna Gora mnogo uradila za kratko vrijeme. Mnoge stvari smo postigli za 2,5 mjeseca i vidimo ovo kao veliki polet za nas i nadamo se da ćemo imati brze i pozitivne rezultate o mnogim zakonima koje čekaju i da ćemo sa Skupštinom Crne Gore imati odličnu saradnju. Nadamo se brzoj konferenciji zbog rezultata koje smo spremni da isporučimo. Međuvladina konferencija jasno nam je pokazala da u Briselu vide naš napredak, poručio je premijer Spajić. Dio vlasti koji je antievropski i proruski orijentisan uradit će sve da sabotira evropski put Crne Gore i to zabrinjava, ocjenjuje kandidat za predsjednika SDP-a Ivan Vujović. On je u presingu na Gradskoj ukazao da vrata Evropske unije neće uvijek biti otvorena te da treba iskoristiti priliku. Evropska unija je trenutno mnogo otvorenija za pristupanje Crne Gore, ocjenjuje Vujović. Sada je pitanje koliko smo mi spremni i koliko mi pod brojnim utjecajima, malignim vanjskim utjecajima, strukturama koje danas bitišu u vlasti, koliko ćemo mi uspjeti da se izborimo da taj prozor mogućnosti i da ta otvorena vrata, jer ni ta otvorena vrata neće moguće biti toliko otvorena, jer ipak je to splet nekih širih pa i geopolitičkih okolnosti što se tiče same Evropske unije. Maligni uticaj Rusije kroz djelovanje Aleksandra Vučića nije donio rezultate, sem što je pokazao da je destruktivan, kaže Vujović. Nije se ništa riješilo praktično na Kosovu. Vidimo eskalaciju bezbjednostnih prijetnji. Vidimo praktično da prije 2 mjeseca za malo nije došlo do otvorenog vojnog konflikta na Kosovu. Vidimo maligni uticaj Vučićeve vlasti u okruženju prema Crnoj Gori. Vidimo destabilizaciju političkih prilika u Bosni i Hercegovini. Svako malo vidimo od strane gospodina Dodika. Svako malo prijetnje secesijom. Dakle, vidimo da je Balkan danas nestabilniji nego što je bio prije 2, 3 ili 5 godina. I mislim da se uviđa hendikep takve politike i takvog pristupa od povlađivanja Aleksandru Vučiću, koji apsolutno nema nikakvu namjeru da Srbiju povede evropskim putem. Socijaldemokratsku partiju čeka kongres 3. februara, podsjetio je Vujović. Očekuje da SDP nakon narednih izbora ponovo bude dio vlasti.
Crnogorski građani najviše povjerenje imaju u vjerske zajednice, policiju i obrazovni sistem, a najmanje u medije i partije, pokazalo je istraživanje Centra za građansko obrazovanje. Ipak, prema podacima iz istraživanja, nijedna institucija i dalje nema najveće povjerenje. Predstavljajući rezultate istraživanja, Snežana Kaluđerović iz Centra za građansko obrazovanje navela je da građani najviše vjeruju vjerskim zajednicama. I one prednjače sa prosječnom ocjenom od 2,72, potom policija, obrazovni sistem i predsjednik države. Također vidimo da mediji i političke stranke su da su na nuliste, a da najznačajniji rast od 2021. do 2024. se konstatuje kod povjerenja, odnosno rasta povjerenja u tužilaštvo. Zdravstveni sistem je percipiran kao najodgovorniji za dobrobit društva, zatim vlada i skupština, dok najmanje povjerenja u smislu obezbjeđenja društvene stabilnosti građani imaju u nevladine organizacije, medije, sindikate i banke. Građani su rekli da je to nezapošljenost i da se ona percipira kao najvažniji problem. Borba protiv korupcije i organizovanog kriminala ostaje i dalje izazov, kao i unapređenje životnog standarda. Najveći rast percepcije problema zabilježen je u domenu obrazovanja. Bilježi se rast povjerenja u rad nevladinih organizacija, dok se fondacije, mediji, sindikati i strukovna udruženja mnogo više prepoznaju kao akteri civilnog društva. Vidljiv je dakle pomak u informisanost građana i građanki o civilnom sektoru. Između 2021. i 2024. godine procenat je onih koji su se izjasnili kao potpuno neinformisani. Znači, smanjio se sa 20,3 na 14,2, što ukazuje na poboljšanje u dostupnosti informacija o civilnom sektoru. Značajno je porastao broj onih koji smatraju da u Crnoj Gori ne postoje uslovi za razvoj nevladinih organizacija koje slobodno kritikuju i ograničavaju vlast kada je to potrebno, navode iz Centra za građansko obrazovanje. Primjetan je također pad u percepciji o važnosti uloge nevladinih organizacija u društvu za nekih 10% sa 38,7% u 2021. na 28,5% u 2024. godini. Da nevladine organizacije rade u javnom interesu i interesu građana smatra 38,2% građana, što je manje nego u prethodnom talasu iz 2021. godine, kada je taj procent bio 45,1%. A također je primjetan i blagi rast u percepciji da nevladine organizacije rade u interesu političkih partija, odnosno u interesu vlade. Istraživanje je sprovedeno u periodu od 18. do 24. januara ove godine, a dio je projekta OCDE u Crnoj Gori koji finansira Evropska unija, a ko finansira Ministarstvo javne uprave. Sve vrste goriva od ponoći će poskupiti 3 do 5 centi, saopšteno je iz Ministarstva energetike i rudarstva. Eurosuper 95 i 98 poskupit će po 3 centa, pa će u narednih 15 dana koštati 1,49, odnosno 1,53 eura. Eurodizel će biti skuplji 5 centi, te će koštati 1,46 eura po litru, dok će lož ulje poskupiti 4 centa, pa će narednih 15 dana koštati 1,43 eura. Ministar energetike i rudarstva Saša Mujović formirao je međuresorni radni tim za izradu stručne analize ugovora o koncesiji za detaljna geološka istraživanja i eksploataciju sulfidne polimetalične rude na istražno-eksploatacionom prostoru bivšeg rudnika Brskovo u skladu sa zaključkom vlade Crne Gore. Sjednica međuresornog radnog tima će biti otvorena za javnost, a prva je zakazana za 1. februar. Nacionalna turistička organizacija Crne Gore sa resornim ministarstvom i turističkom privredom prvi put je tokom prethodna dva dana predstavila ponudu na sajmu turizma u Njujorku. Poznat kao sajam putovanja i avanture, jedan je od najvećih te vrste u Americi, a za gotovo dvije decenije povezao je milione posjetilaca sa izlagačima iz cijelog svijeta. Crna Gora ima da ponudi upravo ono što američki turisti žele, ocijenio je resorni ministar Vladimir Martinović. Naglasio je značaj učešća na sajmu, naročito uzimajući u obzir rastući broj turista s američkog tržišta. Ako imamo činjenicu da smo u prethodnom periodu i prethodnoj godini imali negdje oko 40.000 američkih turista, mi mislimo da ćemo ovom posjetom i našim određenim koracima koje smo preduzeli i aktivnostima zaista
tu brojku povećati, jer smatramo da Amerikanci kao visokoplatežni gosti i turisti mogu zaista da doprinesu jačanju turističke privrede u Crnoj Gori. Sajam je ove godine posjetilo više od 750 izlagača, kazao je potpredsjednik Jonathan Golić. Potrošači koji dolaze na ovaj sajam imaju sredstva i vremena da putuju širom svijeta. Avanturisti su i dolaze na sajam sa idejom gdje žele da idu i šta žele da rade. I do trenutka kada odu, na spisku imaju destinacije koje žele da istraže. Tokom dvodnevnog sajma, štand Nacionalne turističke organizacije je, pored velikog broja građana Njujorka, posjetilo i gotovo 300 agenata za putovanja, koji su imali priliku da se upoznaju sa ponudom Crne Gore. Prvi put čujem za Crnu Goru. Saznala sam koliko je blizu Hrvatske i pomislila da je to interesantno. Pomislili smo, ovo je opcija o kojoj nismo ranije razmišljali. Čuo sam da je Crna Gora destinacija u usponu, ali nikada nisam razmišljao da idem tamo, tako da je sjajno informisati se o zemlji. Prvi put čujem za Crnu Goru i saznala sam mnogo od predstavnika ovdje. Čula sam ranije za Crnu Goru, međutim nikada nisam razgovarala sa nekim iz Crne Gore i nisam znala mnogo o njoj, ali sada znam. Crna Gora u konkurenciji sa ostalim destinacijama nudi jedinstvenu kombinaciju netaknute prirode, bogate kulturne baštine i gostoljubivog stanovništva, kazao je predsjednik izvršnog odbora Nacionalne turističke organizacije Miško Rađenović. Pored turizma koji imamo, tradicionalnih vidova turizma, a to su vam 3S, Sand and Sea, siguran sam da američko tržište privlači i ovaj dio alternativnog turizma, pogotovo adventure turizam i tako dalje. More, diving i tako dalje, hiking, biking i ostale aktivnosti u samoj planini i unutrašnjosti, ruralni turizam koji se sve više razvija. Crnogorski štand posjetio je i Rick Steves, voditelj emisije Evropa Ricka Stevesa. Bio sam u Crnoj Gori, mnogo mi se svidio Bokokotorski zaliv, odlazak u planine i posjeta Cetinju. Amerikanci veoma obraćaju pažnju na ono o čemu svi govore, pa ako ljudi budu imali dobro iskustvo u Crnoj Gori, više će ljudi tamo ići. Predstavnici Crne Gore će nakon sajma, u cilju predstavljanja destinacije cjelokupne turističke ponude, održati brojne sastanke sa turoperaterima i agentima za putovanja sa ovog tržišta. Kako bi Crnu Goru približili američkim građanima, neophodno je konstantno ulaganje u što bolju promociju, poručio je ministar Martinović. Region. Srbija ponovo traži formiranje zajednice srpskih opština i hitne izbore na sjeveru Kosova, saopštio je predsjednik te zemlje Aleksandar Vučić. On je razgovarao sa Miroslavom Lajčakom, specijalnim predstavnikom Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine. Tema je bila namjera Prištine da ukine dinar kao valutu na teritoriji Kosova. Srpski predsjednik je, kako je saopšteno nakon razgovora, istakao da Priština mora da prestane sa potezima koji, tvrdi, ugrožavaju Srbe na Kosovu, kao i na neophodnost formiranja zajednica srpskih opština. Da Kurti prestane sa provokacijama koje idu u pravcu svakodnevnih, novih, jednostranih, eskalatornih poteza, između ostalog i one odluke koje se odnosi na ukidanje dinara, koje ima za cilj očigledno da protera srpski narod ne samo severno nego i južno od Ibra i na taj način stavi tačku na dijalog. Petković je optužio Kosovo da pokušava da uruši dijalog, odnosno da odgovara protiv pravnim potezima na ispruženu ruku Srbije. Mi smo odgovorna strana, posvećeno gledamo u pravcu normalizacije, da ispunjavamo naše obaveze u dijalogu, ali znate kako, da bi mogli da to sprovodimo, potrebna je i druga strana koja opet mora da sprovodi svoje obaveze. Lajčak je nakon sastanka kazao da je sa Vučićem razgovarao o normalizaciji odnosa sa Prištinom, koju će, kako je najavljeno, posjetiti sutra. Svijet. Za 24 sata u Gazi poginulo 215 civila. Raste pritisak na predsjednika SAD-a da napadne Iran nakon smrti američkih vojnika. Isplovio najveći kruzer na svijetu, ekolozi izrazili zabrinutost.
Ministarstvo zdravlja u pojasu Gaze kojim upravlja Hamas objavilo je danas da je 215 ljudi poginulo u prethodna 24 sata. Palestinske vlasti su saopštile da su izraelske snage u odvojenim incidentima širom okupirane zapadne obale ubile 5 Palestinaca, uključujući 16-godišnjeg dječaka. Izraelska vojska je saopštila da je dječak pokušao da ubode nožem vojnika na straži. Zvaničnici i mediji objavili su da je od početka rata poginulo 122 novinara. Ubistvo trojice američkih vojnika i ranjavanje više desetina drugih u nedjelju, za koje su odgovorni pripadnici oružanih grupa koje podržava Iran, jača politički pritisak na predsjednika Amerike Josepha Bidena da zada udarac direktno Iranu, što je do sada okliva uraditi iz straha da ne podstakne širenje rata. Bidenove opcije odgovora mogle bi varirati od ciljanja iranskih snaga izvan, pa čak i unutar Irana, ili opreznijeg osvetničkog napada. Najveći kruzer na svijetu Icon of the Seas krenuo je na svoje prvo krstarenje iz Majamija ka Floridi. Ipak već je izazvao zabrinutost zbog emisije metana. Dugačak je 365 metara, ima 20 paluba i kapacitet da primi 7600 putnika. Međutim, ekolozi upozoravaju da će brod koji ide na tečni prirodni plin ispuštati štetni metan u vazduh, navodeći da je to korak u pogrešnom smjeru, prenosi BBC. Vraćamo se domaćim temama. Primopredajom dužnosti sa dosadašnjom vršiteljkom dužnosti vrhovnog državnog tužioca Tatjanom Begović, novi vrhovni državni tužilac Milorad Marković izvanično je preuzeo funkciju. U narednom periodu očekuju nas veliki rad, zalaganje i uspostavljanje jasno definisanih pravila i procedura na svim nivoima. Očekuju nas i reforme koje će doprinijeti da državno tužilaštvo bude prepoznato po dosljednoj primjeni zakonskih propisa, kao i garant bezbjednosti svih građana i građanki Crne Gore, saopštio je Marković nakon preuzimanja dužnosti. Dojave o bombi u Vrhovnom, Višem i Apelacionom sudu, te Vrhovnom specijalnom i Višem tužilaštvu bile su lažne, potvrđeno je iz policije. Poruka da je u tim zgradama postavljen eksploziv stigla je jutros u 7:24. Mnogo je bre Više, Kvon Abazović Lazović, a Milo leži nevin. Postavila je brati antraks i plastične eksplozive u Vrhovni sud Podgorica, Apelacioni sud Podgorica, Viši sud Podgorica, Opština Podgorica, Više tužilaštvo Podgorica. Vidimo se u paklu, piše u poruci, a kao pošiljalac se navodi Lomi Božović. Dojava o podmetnoj bombi stigla je i na mail adresu sudskog savjeta. Prema podacima Udruženja podstanara u Crnoj Gori je više od 30.000 porodica u statusu podstanara, a veliki broj ispod granice siromaštva, saopštio je predsjednik tog udruženja Dragan Živković. Podstanari će, kako je najavio u emisiji Znam da znaš gradske radiotelevizije, krenuti u masovne i radikalne proteste ako se nadležni ogluše o njihove probleme. Enormni rast cijena zakupa stanova i inflacija doveli su podstanare u katastrofalan položaj u prethodne dvije godine, navodi Živković. Podgorica, primorski gradovi, to je nešto što jednostavno podstanare više ne mogu da istrpe. I otuda i naše stalno oglašavanje i apel da se podstanarima konačno pomogne, da ova država konačno prepozna, a svjedočimo da mnogi poslanici i političke partije uzimaju podstanare kao neki reper, međutim ono što su bila predizborna obećanja kao pomoć podstanarima i bolji život za podstanare nije se desilo nakon izbora. Živković kaže da su se obratili vladi, nadležnom ministarstvu, ali i gradskoj upravi. Ukoliko ipak ne uspostave dijalog, najavljuje proteste. Daćemo jedno mjesec dana da vidimo negdje da ispoštujemo njihove obaveze, ali u nekoj razumnoj mjeri da vidimo kad ćemo dobiti poziv, s kim ćemo da razgovaramo i šta ćemo dobiti razgovorima. Ono što je krajnja solucija za koju ja ne bih volio da se desilo da vam kažem, a to je da mi fino izađemo na ulicu i da postane dignu konačno glas protiv nepravde, jer ovo je nepravda. Ono što mogu da vam kažem sada, to neće biti pola satni protest, ako dođe od toga, ni sat, dva, tri. Planirali smo malo radikalnije, višednevno. Podsjetio je da u Crnoj Gori ne postoji registar podstanara.
Vi ćete naći koliko imamo pasa, koliko imamo ptica, koliko imamo goveda, koliko imamo pčela, ali nećete niđe naći koliko imamo podstanara u Crnoj Gori. I to samo po sebi govori koliko je uopšte bilo koja vlast do sada vodila računa o ljudima koji žive u nerealnim uslovima života. Kao kratkoročne mjere za pomoć podstanarima predlaže subvencije za kirije i račune za električnu energiju, dok kao dugoročno rješenje vidi izgradnju socijalnih stanova i uspostavljanje socijalne politike stanovanja. Kontinuirano praćenje učinka javnih funkcionera jača društvenu odgovornost, a građanima pruža uvid u to da li se javni resursi koriste odgovorno, saopšteno je na završnoj konferenciji Servis po mjeri građana Sindikata doktora medicine. Na taj način se, kako ističu, smanjuju korupcija i zloupotreba javnih resursa i osigurava da javni funkcioneri fokus stave na potrebe građana. U okviru projekta Servis po mjeri građana, kako je saopšteno, prati se koliko su državni funkcioneri u toku mandata ispunili od datih obećanja. Analizirana su, kako je navedeno, ona bivših ministara zdravlja Jelene Borovinić-Bojović i Dragoslava Šćekića. Ujedno i pomažemo građanima da procijene efikasnost svojih izabranih predstavnika. Kontinuirano praćenje performansi javnih funkcionera ne samo da jačamo društvenu odgovornost, već se doprinosi ukupnoj efikasnosti i efektivnosti državnih službi. Ukupno je analizirano 17 obećanja, ispunjenih potpuno, u potpunosti ispunjeno 2, djelimično ispunjena također 2, neispunjenih 13. Registrovano je 21 obećanje, ispunjena su 2, djelimično ispunjeno 2, neispunjeno 17. Zdravlje građana osnov je za doprinos oblikovanju inkluzivnog i demokratskog društva, kažu u Centru za građansko obrazovanje. Nije popularno iznositi kritike sistema, ali jeste ljekovito. Vjerujem da ljekari u ovoj prostoriji, njih je dosta, znaju značaj utvrđivanja valjane dijagnoze, jer od nje zavisi koja će terapija biti propisana i da li će oboljenje biti adekvatno adresirano. Predstavljeni su pozitivni primjeri menadžmenta u zdravstvenim ustanovama, ali i nedostaci i loše prakse. Imenovanja moraju biti transparentna, zasnovana na zaslugama, a ne na partijskom inženjeringu, poručeno je sa konferencije. Samostalni sindikat zdravstva prihvatio je predlog vlade o povećanju plata srednjem medicinskom kadru. Sindikat kliničkog centra će o tome odlučiti na sjednici koja je zakazana za sutra, kazao je predsjednik sindikata Nebojša Radonjić. Danilo Jokić smijenjen je sa mjesta direktora Doma zdravlja Podgorica, a na tu funkciju imenovana je doktorica Dragana Durković-Perović. Nakon smjene reagovao je Jokić, koji tvrdi da je ministar Šimun tom odlukom pokazao da mu je politika iznad profesije. Vaše rješenje o smjeni je skandalozno i sramno i neću ga komentarisati, ali će se pravna neodrživost lako dokazati i pred laicima i pred stručnom javnošću, poručio Jokić. Na izjavu Jokića reagovali su iz resornog ministarstva, ističući da je Jokić svojim postupanjem, između ostalog, ugrozio funkcionisanje ustanove na čijem čelu je bio. Odluka o razrješenju uslijedila je nakon što su Ministarstvu zdravlja dostavljeni izvještaj i dokumentacija odbora direktora zdravstvene ustanove Doma zdravlja glavnog grada, koji jasno ukazuje na činjenice kojim je utvrđeno da je u ovoj zdravstvenoj ustanovi direktor dr. Jokić tokom 2022. i 2023. godine imao suprotstavljene pozicije sa odborom direktora kao organom upravljanja, te da je ignorisao zahtjeve i odluke odbora direktora i nije poštovao obaveze ustanovljene zakonom i statutom ustanove. Takvo postupanje direktora Jokića već je ugrozilo, ali bi i u buduće značajnije moglo da ugrozi funkcionisanje ustanove i njenu primarnu djelatnost, što bi dalje vodilo ugrožavanju javnog interesa, prije svega interesa pacijenata, ali i zaposlenih. Navode oni. Vlast u Podgorici planira da kroz izmjene zakona omogući formiranje senata glavnog grada, racionalizaciju radnih mjesta kao i izgradnju gradskih stanova i bolnice. To je u emisiji Referat gradske televizije saopštila predsjednica Skupštine glavnog grada Jelena Borovinić-Bojović. Istakla je da zajednički cilj svih mora biti bolji život građana. Vlast u glavnom gradu najavljuje niz projekata kojima će se, kako je naglašeno, omogućiti bolja budućnost za sve građane. Ako vi obezbijedite uslove stanovanja ljudima i ukoliko
oni shodno tom imaju adekvatan svoj posao, ne vidim razloga zašto bi tražili ljepše od svoga. Dakle, sigurna sam da će to biti jedan od dovoljnih razloga da elementarno vežemo ljude za svoje mjesto, za svoj rodni grad. Sugrađani bi motivaciju da ostanu u Podgorici, kaže, trebalo da dobiju i realizacijom projekta Gradski stan. Budžetom su opredjeljena sredstva za idejno rešenje prve zgrade gradskog stana i upravo sada smo na potu kako bi se realizovalo idejno rešenje. Efikasniju zdravstvenu zaštitu, naglašava, moguće je dobiti izgradnjom nove bolnice koja je predviđena na prostoru bivše kasarne u Maslinama. Klinički centar je građevina koja je zaštićena zakonom i na kojoj se ne može ništa mijenjati. Ja sam prosto smatrala da bi jedna izgradnja novog kliničkog centra sa modernim urgentnim centrom koji je prijeko potreban u Podgorici bila možda i najcjelishodnije, najsveobuhvatnije rešenje za zdravstveni sistem. A da na taj način zapravo klinički centar, sadašnji klinički centar, zapravo postane gradska bolnica. Na taj način imali smo jedan modern klinički centar sa modernim urgentnim centrom, sa najnovijom naravno opremom i tehnologijom koju pruža savremena i moderna medicina, a gradska bolnica imala bi dovoljan kapacitet da primi sve one pacijente koji pripadaju tom, ajde da kažem, nivou gradske bolnice u Podgori. Odgovarajući na pitanje o razgraničenju Podgorice i Zete, Borovinić-Bojović ističe da je najbitnije da obje strane budu zadovoljne, odnosno da je najvažnije naći kompromis. Predsjednica Savjeta radiotelevizije Podgorica Vesna Radulović saopštila je danas da je u gradskoj radioteleviziji boravila inspekcija rada zbog ranijeg imenovanja vršioca dužnosti direktora Vladimira Otaševića. Radulović je istakla da inspekcija utvrdila da nije došlo do kršenja zakona. Konstatovali su da nema nepravilnosti u odabiru VD direktora Otaševića. To je završeno danas. Dostavljena je sva dokumentacija, što znači da ovaj savjet nije prekršio zakon. Inspekcija rada je utvrdila i da Otašević ispunjava uslove za VD direktora, kazala je Radulović. Stanari centra Podgorice neće odustati od borbe da se obustavi gradnja stambenog objekta u Zelenom kvartu, saopštio je VD sekretara mjesne zajednice Gorica Adija Kupović. On je u emisiji Lice Podgorice rekao da su razgovarali sa nadležnima u glavnom gradu i da čekaju njihov odgovor. Do tada će, kaže, protestovati i naredne sedmice. Izgradnja stambenog objekta u Zelenom kvartu negativno bi se odrazila na odvijanje saobraćaja koji je inače zakrčen u mjesnoj zajednici Gorica, a mještani bi ostali bez zelene površine, kazao je Jakupović. Ono što nam je također veoma važno je da je to jedina buffer zona između nas i Brda Gorice, odakle nam dolazi i svježi vazduh. Ne vidimo kako bi ta zgrada mogla da doprinese okolini, kako bi mogla da doprinese zdravom načinu života i svemu što to nosi. Predstavnici mještana mjesne zajednice Gorica su problem izložili nadležnima u glavnom gradu, kaže Jakupović. Imali smo sastanak predstavnik stanara Ivan Radulović, opet VD sekretar Nove Varoši i ja. Imali smo sastanak sa Lukom Rakčevićem i sa, mislim da je bio zamjenik glavnog gradskog arhitekte. Ušli smo optimistični, na taj sastanak nismo izašli na taj način. Standardna priča kad su u pitanju nadležne institucije. Ja sam čak i na ovom protestu u subotu rekao da osim toga što tražimo zabranu za uvijek te zgrade, izgradnje, tražio sam da nam kažu koja je osoba iz nadležnih organa kojoj mi možemo se obratimo kako bismo uz njihovu pomoć realizovali to zašto se okupljamo. Jakupović je istakao da mještani mjesne zajednice Gorice imaju podršku građana drugih dijelova Podgorice, a da će u borbu protiv izgradnje stambenog objekta uključiti ambasade. Također, kako je dodao, obratit će se nadležnima u vladi. U međuvremenu organizovaće treći mirni protest naredne nedjelje. Muzej savremene umjetnosti Crne Gore u saradnji sa Muzejom prekinutih veza iz Zagreba realizuje izložbu Muzej prekinutih veza u dvorcu Petrovića. Svečano otvaranje izložbe planirano je za sutra u 19 sati. Izložba je nastala slučajno nakon raskida ljubavne veze, kazala je za gradsku autorka Olinka Vištica. Muzej
suze i prekinutih veza je posvećen neuspješnim ljubavnim vezama, a u njemu su izloženi lični predmeti koji su ostavili bivši ljubavnici, propraćeni kratkim opisima, objašnjava Vištica. Ideja je nastala, ima već jako dugo, 2006. godine. To je bila jedna umjetnička instalacija koju smo Dražen Grubišić i ja predstavili na Zagrebačkom salonu kao jedan osobni projekt, jer smo nakon vlastitog raskida kao umjetnici željeli napraviti nešto možda što ostaje, nešto značajno sa svim lijepim trenucima koji smo proživjeli zajedno. Kako kaže, muzej baštini predmete i priče ličnih historija, ali i emocija, te se sa pravom može reći da on čuva i njeguje emocionalnu baštinu pojedinaca, ali i kolektiva. Izložba je sastavljena od jednostotinjak predmeta koji su predmeti i priče skupljeni u Crnoj Gori zajedno sa predmetima koji dolaze iz naše stalne kolekcije koji su prikupljeni širom svijeta. Tako da je izložba uvijek drugačija i uvijek međunarodna i zapravo govori o tome da smo u načinima na koje volimo i gubimo zapravo svugdje isti. Na izložbi će biti prikazano oko 100 eksponata, kako onih prikupljenih donacijom od strane crnogorske publike, tako i onih koji se nalaze u kolekciji muzeja prekinutih veza. Izložba će biti otvorena u dvorcu Petrovića do kraja februara. To bi bilo sve u Dnevniku. Hvala na pažnji, ostanite uz Gradsku.